Republički zavod za statistiku do početka ovog obimnog posla treba da za teritoriju Srbije izabere 3000 popisivača kao i 300 opštinskih i 16 regionalnih koordinatora. Za Pirot će biti izabrana 24 kandidata koja moraju da ispunjavaju određene uslove i kvalifikacije neophodne za ovaj posao, kaže za televiziju Pirot Vesna Lazarević, zamenica predsjednika Gradske popisne komisije. Popis poljoprivrede obuhvatit će između ostalog podatke o broju stoke, površinama koje se navodnjavaju. Važno je obaviti ga kvalitetno i kako treba da bi se održao kontinuitet u prikupljanju tih podataka. Radi se po međunarodnoj metodologiji, tako da su ti podaci koji se prikupe u popisu poljoprivrede uporedivi sa svetskim podacima, što je jako značajno da znamo gde smo u ovom momentu. Takođe, prikupljanje tih podataka značajno je i za našu državu, kao i za lokalne samouprave, za izradu državne, kao i lokalnih strategija, takođe na osnovu trenutnog stanja, da možemo da znamo u kom pravcu treba da se deluje preko subvencija i ostalih mera podrške. Zainteresovani kandidati moraju da ispunjavaju određene uslove koji su objavljeni na sajtovima Zavoda za statistiku. Neophodno je da popisivači poseduju niz karakterističnih osobina, komunikativnost, pre svega poznavanje rada na računaru, jer se podaci u gazdinstvima unose direktno u prenosive, odnosno laptop računare, tako da i neko osnovno znanje, znači dodatni bodovi se dobijaju upravo za one sa poljoprivrednom strukom, no svakako čeka ih petodnevna obuka i ja se nadam da ćemo zaista napraviti pravi izbor kako bi se popis efikasno i u zadatom roku odradio. Posle prijavljivanja zainteresovanih kandidata oni će proći selekciju na osnovu kvalifikacija. Konačna lista kandidata koji se pozivaju na obuku biće objavljena 7. septembra na sajtovima zavoda, na sajtovima opštine i gradova i na vidnim mestima u sedištima popisnih komisija. Završna selekcija popisivača obaviće se na osnovu uspeha na petodnevnoj obuci koja će biti od 18. do 29. septembra. Mi imamo posla sada kod izbora kandidata kada nam Zavod za statistiku bude dostavio spisak potencijalnih popisivača, sa svima se radi intervju. Dakle, bodovi iz prijavne liste, bodovi sa intervjua i pravi se spisak kandidata za obuku koje takođe finišira Zavod za statistiku. Kandidati koji budu određeni za obuku, mi imamo obavezu da odredimo prostor i organizaciju obuke koju će držati okružni koordinator iz Zavoda za statistiku. Obuka je petodnevna, tako da konačno rangiranje kandidata je zavisno od uspeha na završenoj obuci. Popis poljoprivrede počinje 1. oktobra i traje do 15. decembra. Popis poljoprivrede je zakonska obaveza, kaže Vesna Lazarević, i dodaje da svi podaci koje popisivači prikupe u poljoprivrednim gazdinstvima su zagarantovano tajni.